poslao Kunoševac. Šef stručnog štaba ekipe Trajala je gospodin Jojko Bošić. Šef stručnog štaba OFK VRŠAC, gospodin Nenad Mijailović, na teren je poslao sledeći sastav. 18. Kapitan tima Aleksandar Lazevski, Vlada Blagojević, Vukašin Braunović, Dejan Barađina, Nemanja Andrić, Uroš Čević i Uroš Gilibarda. Glavni sudija današnje utakmice je Miroslav Milenković iz Beograda. Njegovi pomoćnici su Nemanja Moranović i Sunda, Thank you.
Šut!